Na 53. sajmu turizma nezaobilazno mesto ima i turistička organizacija grada Novog Sada. Osim standardne turističke ponude i obilaska kulturno-istorijskih znamenitosti, u saradnji sa Gradskom upravom za privredu posetiocima je predstavljen i projekat Vinska ulica sa bogatom ponudom lokalnih vina, kao i gastro ulica sa gastronomskim specijalitetima ovog kraja. Mi smo iskoristili period korone i obišli 65 vinarija na cijeloj Fruškoj gori i negdje napravi 6 vinskih ruta sa atrakcijama, a od tih 6 prva je Novosadska koju eto, želimo da podignemo. Velika su interesovanja, imamo dobre vinare, dobra vina, zaista kvalitetna i pre svega želim da se Novosađani upoznaju, dolaze praznici i da znaju gde mogu da nabave zaista kvalitetno vino. A za proizvodnju kvalitetnih vina neophodna su ulaganja i sopstvenih sredstava ili putem konkursa. Iako smo sad već dostigli neki nivo gde možemo da kažemo da imamo vrhunsku opremu, zapravo svaki aspekt proizvodnje zahteva dodatna ulaganja, tako da što se toga tiče, zaista nam je grad Novi Sad dao jako lepu priliku da upravo radimo na tom usavršavanju. Nedavno je završen konkurs Gradske uprave za privredu, na kojem je 5 porodičnih vinarija dobilo sredstva za nabavku opreme i degustacione sale u iznosu od 7,5 miliona dinara. U planu je da se vinska proizvodnja unapredi i promoviše na ovakvim manifestacijama. Mogu da najavim kao ekskluzivu da ćemo sljedeće godine u okviru sajma turizma imati i sajam vina. Nekoliko razgovora na tu temu je već obavljeno i siguran sam da će u hali broj 1 imat ćemo vinsku ponudu sljedeće godine i da će to biti možda jedan od boljih vinskih događaja u Srbiji. Na događaju je predstavljeni projekat Put sira i meda opštine Žabalj, potom projekat Objedinjene ulaznice za obilazak znamenitosti opštine Sremski Karlovci, kao i aktivnosti za naredni period pomenutih turističkih organizacija.